قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišom Allahu tebarek ve ta'ala i neka njegov mir i spas njegove poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu častu poru, sa sve njegove drugove i na sve one koji slijed do dobro sjenjega dana, ma abada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi ćemo se večeras osvrniti o poglavlju, a to je poslaničko obnašanje ili etika ili bonton prema različitim kategorijama ljudi, odnosno stvorenja. I zaista je ova tema vrlo važna. Jer mi kao sedbenici Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem treba to naučimo i da to prakticiramo. Ali je vrlo teško, čak više nemoguće u jednom predavanju da se objasni kako je Resul sallallahu alaihi ve sellem se obnašao prema ljudima. Pa ćemo mi pokušati ono što se mogli reći večeras, a preostali dio, ako Boga spomenut ćemo, u našem drugom predavanju, ako nas Allah tabarek ve ta'ala poživi do toga vremena. Kaže autor da je Resul sallallahu alejhi ve sellem obnašao se prema različitim kategorijama ljudi na najbolji mogući način. I kada se govori o kategorijama ljudi, odnosno Allahovi Dželešanuhu stvorenja, misli se na nevjernike i misli se na vjernike. I kada bi sad analizirali kategorije ili vrste nevjernika, odnosno njihov odnos prema poslaniku, sada Allahu alejhi ve sellem, naći ćete različito obnašanje. Pa imamo između njih koji su na neki način se solidarisali sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem ili su imali određene simpatije ili u najmanju ruku nisu napadali Rasula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno bili su neutralni. Nakon toga nalazimo druge kategorije koje su već više agresivne prema Rasulu sallallahu alejhi ve sellem, pa ga vrijeđaju ili riječima ili ga čak vrijeđaju fizički, odnosno čak su određeni, oni htjeli da ubiju Resula sallallahu alejhi ve sellem, i dobro znate šta je Resul sallallahu alejhi ve sellem sve proživio od njih u 23 godine poslaničkog života, odnosno poziva Allahu tebarek ve ta'ala vjeru. Sa druge strane, kada pogledate kategorije mu'mina, odnosno muslimana, isto tako mogu se naći različite kategorije. Pa ćete naći između njih ljudi koji su naobrazovani ili koji su neznalice, pa ljudi koji su putnici ili oni koji žive u gradovima, oni koji žive u pustinji. Isto tako naći ćemo među samim muslimana čije iman jači, čije slabiji, ljudi koji su čuvali svoj jezik ili sa druge strane koji su znali na određeni način da uvrijede Resula sallallahu alejhi ve sellem. I kažu islamski učenjaci, sve ove kategorije koje smo mi spomenuli, ili druge koje nismo spomenuli, Resul sallallahu alejhi ve sellem se je obnašao na najljepši način. I kažu komentatori knjige Šifa da se nije zabilježilo da Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao jednu riječ, znači misli se nevjernicima, onda naravno po pitanju mu'mina to je još preče, da se ne prenosi od Resula sallallahu alejhi ve sellem, da nije zabilježena, da je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem jednu ružnu riječ nevjernicima. Na način da ih uvrijedi ili dovede u neugodnu situaciju. Kasnije ćemo vidjeti kako je se Resul sallallahu alejhi ve sellem postupao, znači ne znači to da Resul sallallahu alejhi ve sellem u određenim situacijama nije imao jak stav. Ali ružne riječi, nedolične riječi, to nije prenošeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kad budete čitali ili čitavali život Resula sallallahu alejhi ve sellem, obratite na ovaj segment pažnje.
Alija ibn Abi Talib, kada opisuje Resula sallallahu alaihi ve sellem, znači uopšteno ga opisuje i onda spominje na koji način Resul sallallahu alaihi ve sellem se obnašao sa ljudima, pa kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem imao je najprostranija prsa, najiskrenije je govorio, bio je najljepšeg obnašanja i isto tako imao je najljepše, ako se može reći, drugovanje, odnosno kada bi se družio sa ljudima. I zaista Resul sallallahu alejhi ve sellem u svom obnašanju imao je prostrana prsa. Ne misli se ovdje doslovno da je sada imao 3 metra sa 3 metra prsa, nego prsa kog svih nas. Ali toliko Resul sallallahu alejhi ve sellem u svom obnašanju je imao tolerancije, imao je blagosti, da je svako ljudi mogao naći za sebe dio u poslaničkim prsima. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem sva ta iskušenja, sva ta nasrtanja, sve te uvrede Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao da ih obuhvati i isto tako na lijep način prema njima da se obnosi. Resul sallallahu alejhi ve sellem je uvijek govorio istinu, čak i kada bi se šalio, uvijek bi bila to istina. I kaže Alija da je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao najljepše obnašanje i isto tako da je bio najljepše drugovanja. Pa su rekli da kada ljudi uljepšaju se sa određenom pozitivnom osobinom karaktera, da čudi, da budu još više prihvatljivi u društvu. Znači, kada ja sada prakticiram, neko od vas, ili mi svi zajedno, kada prakticiramo strpljenje, kada prakticiramo blagost, kada prakticiramo samoinicijativu, odnosno da se natječemo dobrim djelima, naravno da smo mi u tom kontekstu bolji ljudi i da smo kod drugih ljudi bolje prihvatljivi, odnosno sami po sebi smo ljepši. Ali kažu za Resula sallallahu alejhi ve sellem da upravo te osobine su uzimale svoju ljepotu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa mi, sledbenici Resula sallallahu alejhi ve sellem, u stvari nismo znali ljepote strpljenja dok nismo vidjeli poslaničku praksu. Odnosno, mi nismo znali šta je to blagost dok Resul sallallahu alejhi ve sellem to nije prakticirao. I na taj način onda strpljenje, blagost i druge osobine dobijaju svoju formu, dobijaju svoju ljepotu, odnosno dolaze do tog savršenstva u ljudskom rodu upravo kod poslanika, kroz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno kod njegovo obnašanje. Pa tako Resul sallallahu alejhi ve sellem nije se uljepšavao sa tim osobinama, već su se te osobine uljepšavale sa poslaničkom praksom. Resul sallallahu alejhi ve sellem, kao što kažu autori, obnašao se sa ljudima kroz prizmu islamskog karaktera, a nije se obnašao sa ljudima kroz prizmu njihovog karaktera. Šta to znači? Znači da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem po pitanju određene situacije ili određene kategorije ljudi, da bi se Resul sallallahu alejhi ve sellem ponašao onako kako mu nalaže Islam. Ako bi ga neko uznemirio ili bi ga neko zajetio, Resul sallallahu alejhi ve sellem postupao onako kako mu Islam nalaže. Ako bi ga neko uvrijedio, Resul bi se osam ponašao se onako kako mu Islam nalaže. A nije se Resul sallallahu alejhi ve sellem obnašao prema ljudima na osnovu njihovog obnašanja u tom kontekstu. Ako bi neko uvrijedio Resula sallallahu alejhi ve sellem, sad ću ja tebe uvrijediti još 4 puta više. Ako je neko ogovarao Resula sallallahu alejhi ve sellem, sad ću ja tebe ogovarati. Ako je neko uzurpirao Resulovo sallallahu alejhi ve sellem pravo ili njegov imetak, ja ću se odnašati prema tebi da ja sve tebi troduplo uzmem. Poslaničko obnašanje nije tako bilo, nego bi Resul sallallahu alejhi ve sellem uvijek gledao u određenoj situaciji i na osnovu pokazatelja
koji su vezani za taj događaj, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi se takav ponašao. I zaista ovako ponašanje ili ovakav kriterij bi trebao biti kod nas. A to je da mi se obnašamo kako nam nalaže Kur'an i Sunnet, a ne da se mi obnašamo onako kako se ljudi prema nama obnašaju, da kažemo, možda će, u dosta slučajeva će biti taj negativno obnašanje. Ne, treba da se vidi šta nalaže Islam, šta nalaže Kur'an, šta nalaže Sunnet i da se mi tako obnašamo. I ako Bog da, onda ćemo mi biti istinski sledbenici Rasula sallallahu alejhi ve sellem i onda ćemo na taj način i biti misionari ove vjere, daje i pozivači u sam ahlak Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Kaže autor i navodi događaj koji opisuje u određenim segmentima poslaničko obnašanje, pa kaže da je Kajs ibn Ubade ibn Samir, vama dobro poznati Sad ibn Ubade, jedan od vođa Ansarija, od velikana drugog Rasula sallallahu alejhi ve sellem, njegov sin Kajs navodi određeni događaj koji nam ukazuje kako se Rasul sallallahu alejhi ve sellem obnašao prema ljudima. Kad došao Rasul sallallahu alejhi ve sellem da nas posjeti i došao je pješke, pa kada je završio posjetu i kada je krenuo, izašao je sam i uzeo je prevozno sredstvo, u ovom slučaju magarca, i uzeo određenu prostirku da stavi na magarca da bi Rasul sallallahu alejhi ve sellem mogao jahati. Pa je rekao svome sinu Kajsu, idi sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, znači otprati Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem Kajsu, brato, to je mladić, kaže, ti ćeš sa mnom jahati. Pa je Kajs to odbio. Pa mu je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ili ćeš sa mnom jahati ili se vrati kući. Pa je Kajs odabrao da se vrati kući, nije htio da jaše sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem. Kasnije ćemo se usvjetiti zašto nije. Čak više Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kada mu je govorio da sa njim jaše, rekao mu je, vlasniku prevoznog sredstva prepada ta, jer pripada mu taj prednji dio, znači na jahalici, ti ćeš jahati ispred mene. Vidite da ovdje Rasul sallallahu alejhi ve sellem je posjećivao svoje drugove. Od poslaničkog obnašanja je zijaret u ime Allaha tebareke ve taala, i vi dobro znate kako Islam gleda na posjete i da je predviđena velika nagrada za međusobno posjećivanje i da postoje mnoge koristi posjećivanja muslimana. Danas je ta poslanička obnašanja ili vid obnašanja do neke mjere je slabiji. Nema se kad posjetiti, ima se uvijek nešto preče. Zar ima neko u ovom umetu preče da je više zauzet od Rasula sallallahu alejhi ve sellem bio? Šta to, Rasul sallallahu alejhi ve sellem imao drugog posla, pa ošao da posjeti i Sada ibn Ubade? Kod nas sada, hvala Allahu dželešanu, već dolaze zima, dolaze noći koje su duge i tako dalje. Zaista bi čovjek trebao da se potrudi, da upražnjava ovu poslaničku praksu, a to je da posjećuje svoju rodbinu, da posjećuje muslimane, i sigurno da će se od tih mnogih koristi, da će se ojačati islamsko bratstvo. Možda onoga trenutka kada se desi da su odnosi onako malo hladni, jedan od razloga ili povoda upravo zato što nema zijareta. Svako je se zastorio u kuću sa sobom, svako ima svoj neki svijet, i u većini slučajeva nas sabere samo dženaza. Međutim, treba čovjek da to upražnjava. Pa kada je završio sjelu, Resul sallallahu alejhi ve sellem je došao pješke, vidite, nije imao prevozno sredstvo, ali da to nije obavezno da on dođe. Pa kada je izašao, Sad ga je ispratio i obezbijedio me prevozno sredstvo koje je bilo tada, kada sada neki Mercedes, da ne razumijem čovjek, pa šta je to njemu obezbijedio magarca? Pa jasno, to je bilo prevozno sredstvo u to vrijeme. I uzeo je taj pokrivač da stavi da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao da jaše. To sad kad bi se prevelo nama,
To je isto da ti neko dođe u goste, došao autobusom, došao pješke i ti hoćeš da postupiš kao što je postupio Resul sallallahu alejhi ve sellem, šta ćeš uraditi? Ti ćeš isto da vidiš nekog od svojih sinova, ako ti ne možeš, isto kao što uradio sad, rekao Kajsu, otidi sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, da izađeš, da istiraš auto iz garaže, da svoga gosta staviš na prvo mjesto, da mu zaotvoriš, da mu zatvoriš vrata i da sinu kažeš uzmi ovog gosta, odvusi da kući ili već gdje treba i vrati se. Ali vidite kako Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači nemoguće je biti bolji od Resula sallallahu alejhi ve sellem u obnašanju. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem to mladiću, ne ti ćeš sa mnom jahati. Odnosno, ti ćeš ići sa mnom u ovome sada prevoznom sredstvu. I čak mu je rekao, vlasniku prevoznog sredstva pripada mu to mjesto koje je bolje, a to je da ćeš sjediti ispred mene. To je isto da se udiješ mladića, kažeš ti ćeš sjediti na prvom sjedištu. Nek ti to zaboravio dok je živ. Pa on kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, ti ćeš sa mnom jahati. I to je bila poslanička praksa. Za nije sa njim jahao Abdullah ibn Abbas, za njim nije jahao isto tako Fadl, za njim nije bio isto Usama ibn Zejd, jahali su za Resulom, čuzio bi dječaka, stavio ga sa sobom na jahalicu. I to recimo u velikim skupama kao što je bio oprosni hađ. To je bila poslanička praksa. Pa mu kaže Kajs, ja ne želim da jašem s tobom. Nije on to rekao zato što ne voli Resula sallallahu alejhi ve sellem ili zato što neće da jaše na madacu tome iz poniženja. Ne, nego neće da se tijesni, odnosno da dovodi Resula sallallahu alejhi ve sellem u neugodnu situaciju. Jer se bojao da će Resul sallallahu alejhi ve sellem kad bude jahao na tom prevoznom sredstvu se neće osjećati lagodno, neće mu biti prostrano. Pa kaj ne, neću. A mu opet kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači ne može biti niko bolje od poslanika. Kaj ćeš jahat sa mnom, se vrati. I onda Kajs odabira da ne ide sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem opet iz tih pozitivnih zađa, kaj ne, neću da idem s tobom, i Resul sallallahu alejhi ve sellem je otišao. Kada opisivaju ponašanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegovo obnašanje prema ljudima, kažu da je od osobina Resula sallallahu alejhi ve sellem bilo to da je približavao ljude sebi, a da i nije o sebe gonio. Resul sallallahu alejhi ve sellem svojim riječima, svojim ponašanjima bi približavao ljude sa sebom, o sebi. I uvijek bi ljudi htjeli sa njim da sjede. I uvijek bi htjeli sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem da prijeli, da sjede duge vremenske periode. Ne bi nikada htjeli ići od Resula sallallahu alejhi ve sellem bio. Zašto? Pa zato što su Resulove sallallahu alejhi ve sellem riječi bile najljepše, zato što Resulovo sallallahu alejhi ve sellem ponašanje nikada ne bi uvrijedilo drugu stranu. I onda ljudi nikada ne bi od njega bježali. Ne bi Resul sallallahu alejhi ve sellem o sebe gonio. I zato se onda mi čudimo zašto drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem toliko vole poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto onda čujemo, kaže, izašao sam ja i Ebu Bekr, Omer, uvijek su sa njim bili. Zašto se prenosi mnoštvo tih hadisa? Zašto? Zato što su slušali Resula sallallahu alejhi ve sellem. I upravo mi taki trebamo da budemo. Jer mi kaže, mi su sebenci Resula sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, da li ljudi vole s tobom biti? Da li ljudi vole s tobom da sjede? Ili sa druge strane, da ljudi bježe od tebe? Jeste, može se desiti da u određenim situacijama nisi ti razlog za to, nisi povod. Ti voliš da pričaš o Allahovoj tebareke ve taala vjeri, voliš odma da ukazuješ na dobro, voliš isto tako da ispraviš grešku shodno poslaničkoj praksi, no da ljudi ne vole da budu s tobom. Mi ne pričamo o toj situaciji, ali da kada čovjek vrijeđa druge ljude sa svojim jezikom, kada ima postupke takve kakve jesu, koji nisu shodni poslaničkoj praksi, onda ljudi neće da budu sa njim. Također kažu, od poslaničkog obnašanja ili praksi je bilo da bi počastio svakoga čovjeka koji zaslužuje to i da bi mu davao upravu u njegovom narodu.
Vi dobro znate da Allah tabaraka ve taala odlikovao određene ljude na drugim ljudima. Pa ćete naći čovjeka da je predsjednik određene skupine, da je kod njih ugledan, da je on vođa plemena, da on u svojoj porodici ima ugled. Pa bi Resul sallallahu alejhi ve sellem uvijek te ljude stavljao na njihovo mjesto. Ako bi došao čovjek i on bio ugledan u svome plemenu i u svome narodu, Resul sallallahu alejhi ve sellem se još više potrudio. Resul sallallahu alejhi ve sellem bi svakog onaj bi počastio, kogod mu dođe od ljudi. Ali ako bi došao čovjek i ima pri sebi određenu titulu, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi ga još više izmetio. To treba biti kod nas praksa. Nadam se inšala da već pomalo napredujemo po pitanju poslaničke prakse, ali se možda ćemo i složiti da naše obnašanje, pogotovo u prošlosti, je bilo jednoobrazno. Kogod je došao, da li on bio došao pa i nije nešto poznat, ili čovjek došao predsjednik, ili ne znam, uglednik, ti njega uzmiješ i staviš ga napod na sjedne, pa inšala doći onako, ne znam, dok ti poslužiš nekih 50 drugih ljudi, doći njemu sok. Pa bolam, što si ga stavio napod? Ne, kod nas nema razlike. Brate, nek sjedne svi napod. Dobro, zašto nisi donio stolicu? Zašto nisi izrazio dobrodošlicu? Zašto nisi mu ukazao dodatnu pažnju? Jer on to zaslužuje. I vratite se, vidite poslaničku praksu, za Resul sallallahu alejhi ve sellem nije, ako bi došao vojskovođa Halid ibn Velid, Amr ibn As i drugi, za nije ga opet ostavio da je bio vojskovođa? Nije mu rekao, sad ćeš ti biti tamo pješadija, ti ćeš tamo biti zadnji i nećete niko pijedati. Ne, Resul sallallahu alejhi ve sellem je to radio. Drugi uglednici, kao što je bio Abu Sufjan i drugi, za ga nije Resul sallallahu alejhi ve sellem počastio. Kada je došao i osvojio Meku, za nije rekao da se ide u njegovu kuću. Da će ljudi koji uđu u kuću Abu Sufjana biti bezvrijedni. Za Resul sallallahu alejhi ve sellem nije, kada bi došao, kada bi određeno pleme primili islam, on bi taj koji je bio do jučer vođa plemena, Resul sallallahu alejhi ve sellem ga ostavio. Znači, poslanička praksa je bila da je se obnašao sa ljudima shodno njihovoj poziciji u društvu. Resul sallallahu alejhi ve sellem bi bio oprezan prema ljudima i možda bi na neke i upozorio, ali nikada Resul sallallahu alejhi ve sellem to nije činio na ružan način i ružnim riječima. Nije obavezno da čovjek bude od nekoga oprezan, da ga ne bi prevario i tako dalje. Znači, nije obaveza da tvoje riječi moraju biti grube, da moraju biti ružne. Znači, nema to paralelizme, to nije to obavezno. Da bi čovjek bio oprezan, ne mora biti grub. Znači, može na najljepši način da bude oprezan od drugih ljudi. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi lišio tu kategoriju ljudi svoga plemenitog obnašanja ili karaktera da čudi zato što je bio oprezan od njih. Mu'min nije glup. Ne može ga svako živ da ga vara. Ko što možda neko ima objeđenje, ovaj klanjaka, ovaj posti, ali on je poglup. Odide tamo i priča mu priču. Vidi, ja vola pošao od juče da klanjam, evo vam, ne znam, uznemirava me polu dunjalu, kada tako prodam mu priču i on, ne znam, mu daje mu imetak, a možda mu ne smije da mu dane imetak, ili ne znam, uzem mu drugu njegovu neke vidove imetka. Zašto? Tako mu prodao priču, ali vidio da je ovaj čovjek musliman. Ne znači da bi čovjek bio od ahlaka, ne znači da će biti malo uma, da mora svako doći živ da ga pređe. Resul sallallahu alejhi ve sellem je davao svakome pravo onome ko bi sa njim sjedio u sjelu. I svako bi od njih osjećao da je ga Resul sallallahu alejhi ve sellem najviše uvažava i da ga najviše voli. Kada bi neko došao i sjedio sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem na sjelu, Resul bi mu se okrenuo, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi ga posalamio, on bi mu se nasmio, pitao bi ga odakle si došao, da bi on osjetio da je on
ta tačka gdje se Resul sallallahu alejhi ve sellem fokusira, da on njega najviše voli. I ne samo on, nego svi ljudi koji dođu i sjede sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, rekao bi Resul sallallahu alejhi ve sellem mene najviše voli. Da li su naša takva sela? Bojim se da nisu. Dođe čovjek možda prvi puta, ušao, izašao, niko ne zna. Nisam ja vidio svoga nekoga Irana, ne znam od koliko ona mjeseci, ja čitavo sjelo, ja sa njim pričam. Vrate moj, vodi ga sebi kući ili uzmi neki termin sa njim i sjedi, ispričaj se. Mi sada sjedimo ovdje kao džemat. Ne, ja imam sad problem, ne znam, pokvarilo mi se auto ili imam neki drugi problem i sad ja sa njim čitavo vrijeme lafim. Šta je pravo ovoga muslimana? Šta je pravo ovog čovjeka koji je došao novi u Allahu tebareke ve taala vjeru? To nije bila poslanička praksa. Nego bi ljudi osjećali, mene poslanik sa sallam najviše voli. Amr ibn As je pitao Resula sallallahu sallam, koga najviše voliš od ljudi? Zašto ga je pitao? Da on nije imao prethodno ubjeđenje, da njega Resul sallallahu sallam najviše volio, ne bi ga pitao. Danas mi, ako misliš da te neko uvažava ili voli, ili voli, lokše je pitao ti želite da li ti možda mene najviše voliš u ovom društvu. A da nemaš taj osjećaj, ne bi ni išao, bojio što da moti da ga pitaš, je li ti mene voliš, a da njegovom ponašanju vidiš da te čovjek uopšte te ne uvažava. Pa je otišao kod Resula sallallahu alejhi ve sellem, iako je Amr ibn As kasno primio islam. Kasno je primio islam. Ali uvidio, Bahama mene Resul sallallahu alejhi ve sellem najviše na dunjalku voli. Čak Abdullah Beđeli, koji isto tako primio pokasno islam, rekao je, Resul sallallahu nikad me nije sreo, a da mi se nije nasmijao. I nikada nije spriječio da ja uđem kod njega. Pa rekao, Boži poslaniče, koga najviše voliš? Resul sallallahu alejhi ve sellem imao ta lijepo obnašanje, ali međutim toga nije zabralo da kaje istinu. Kaje volao, najviše volim Ajišu. Supruga. Danas da neko rekne da voli Ajišu, ozbilj suprugu da voli. Ne biše sa njim ikad pila kafa, rekao bi, jest ovaj mehak. Tepa ženi i govori. Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, jes volim Ajišu, što je sad? Vjerujte, nisam ja, ko poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja neke nisam romantika, tako da pričam. Ali onaj koji ima tu osobinu, da ga Allah nahvali, da ga Allah nagradi. Pa je se Abdullah ponadao i dalje, Amr se ponadao, možda kao je, hajo žena u redu, nisam ga ja pitao toga, ne obje Bože, kao je od ljudi, kaže on, Ebu Bekr. Znači, kad je rekao ja išao, on i dalje mislio da njega voli, čak više da ga voli od Ebu Bekra više. A ne Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, Ebu Bekr. I onda je Amr shvatio, bolje se ovdje zaustavi, jer mogu bi još pješi da nabroji, pa bolje ovdje ostavi i dalje će imati ubjeđenje što jest, hvala Allah šta mene, možda me Resul sallallahu alejhi ve sellem voli i posle Ebu Bekra najviše. Onaj koji bi sjedio sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, ili kada bi došao da traži određenu stvar od Resula sallallahu alejhi ve sellem, Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi odustao prije nego što on odustane. Dođe određeni čovjek i kaže, ja imam određeni problem tako i tako. Bi mi nešto mogao pomoći? Kaže, ako Bog da, ja ću ti pomoći. I čovjek fino odiđe od tebe, šta ti radiš? Nazoveš ovog, pročitaš da li ima određena ta pitanje, ne znam, pokušavaš se zalagati, tamo pregledaš koliko imaš ušteđevine, bi ga mogao pomoći. I ti tako dok radiš i sretiješ ga nakon određenog vremena, kao vidi, ja se kao odustao ma drugi dan. Kad se s tobom priča, sutra da vam odustao. Pa ono što nisi javio, kao još 7-10 dana radio na toj tvojoj potrebi. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi odustao prije onoga koji imao potrebu. Kod nas možda, hajr inšallah, neće biti problema. Ako voda, ja se potrudim. Čovjek izašao, završena priča. Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bio tako, ne. Kada bi neko tražio od njega, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi pokušavao da on sve radi dok čovjek ne ustane. Kaže za Resul poslaničko obnašanje, kada bi neko od njega zatražio određenu stvar, Resul sallallahu alejhi ve sellem to ne bi odbio. Ako bi bio mogućnosti da to uradi. A ako ne bi to mogao, onda bi mu Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao lijepe riječi. Ne može se uvijek ispoštovati ono što se traži od tebe, nisi možda mogućnosti.
Ali svako je od nas u mogućnosti da mu kažeš lijepo riječi. Allah te obskrbio. Allah te izliječio. Molim Allah te bareka ve ta'ala da ti olakšam. Da mu uliješ taj optimizam kod njega. Ne, ne, ako Boga, bit će to u redu. Ti ćeš ozdraviti i tako dalje. Reci mu lijepu riječ. Jer Resus Allah sam upravo volio taj optimizam, volio lijepu riječ. A ne da ga još ti središ. Čuje da je vala, malo me boli ovdje. Jel to jeste? Ja sam slušao čito, to kad dođe, to ti je simptom. To je najvjerojatnije rak. Nema te 2-3 dana, gdje si, tu si. I šta će bolje da ne ni došlo da ti kaže nešto. Poslaničko je, ili ga pokušaj da uradiš ono što možeš, ako ne može, reci mu lijepe riječi. Sad dobro, mi smo naravno iskušani s ovom populacijom Roma i tako dalje, možda neka čovjek i reagira, su ti ljudi maša uporni i tako dalje, ali to najmanje druga čovjek pokuša, kaže, ako može, dadi mu, ako ne možeš, reci mu lijepe. Resul sallallahu alejhi ve sellem brinuo je se o svojim drugovima. U smislu da je pitao za njih, da ih je obilazio, pa ako bi neko se razbolio, Resul sallallahu alejhi ve sellem otprilike bi znao. Pa bi ga Resul sallallahu alejhi ve sellem obišao, ako može da mu pomogne, ili ako preselio, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi učestvovao u dženazi. Ako je bilo veselje, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi učestvovao. Pa zato Resul sallallahu alejhi ve sellem nije imao prečijeg posla od toga da mu muslimani donesu novorođenče, stavi mu krilo. I Resul sallallahu alejhi ve sellem ga uzme i dane mu on ime, ili uzme Resul sallallahu alejhi ve sellem datu sazvače i stavi u usta to novorođenče. Naravno, ovo o specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Da ne bi sad neko biznis okrenuo. A to je datule, da on žvače, mubarek čovjek i tako dalje. Ovo je bilo specifično Resula sallallahu alejhi ve sellem. Ali, za nije Resul sallallahu alejhi ve sellem preče i posle nego te drži ovo dijete. Pa znalo se nekad desiti i da umokri Resula sallallahu alejhi ve sellem, Resul bi to očistio. Za Resul sallallahu alejhi ve sellem imao preče i posla od toga kada bi ensare koji su bili poznati po uzgoju datula ili po poljoprivredi, kada dođe prvi izdanak ili prvi plod, oni uzmu donesu Resul sallallahu alejhi ve sellem, drago im. Da Resul sallallahu alejhi ve sellem to uzme, pa se divi, pa mašala, tako onda vidi ko je tu dijete najmlađe dadnim, evo. Resul sallallahu alejhi ve sellem bi znao kada bi neko od njegovih drugova bio osultan. Pita, gdje je ovaj? Šta je sa njim? Zašto je osultan? Čak više znao bi, idi ga pošalji i vidi tamo, ispitaj šta je se to desilo sa njim. Kao što je bilo događaj poznatog hatiba, odnosno onaj koji bi držao govor Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa kada je povisivao glas, pa ga nije bilo, rekao, otite, daj vidite, gdje je, šta je sa njim došao tamo, kaže, šta ti je, ka ja sam propao, zašto? Pa kada nije rekao, Allah dželešanu će poništiti djela onih koji povisuju glasove, ka ja sam povisivao glas u prisustvu Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže, recimo, to se ne nosi na njega. Za Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi znao klanjati saba, pa se okrene, pa kao je liko nešto sanjao. Pa on ispriča san. Zašto? Jer je želio da bude u stalnom kontaktu sa svojim drugovima. Šta je to mogao neko sad nešto usnim, ne znam, Bog zna, pa sad to ispriča Resul sallallahu alejhi ve sellem, na kraju krajeva snovi nisu dokaz. Ništa se ne izgrađuje na osnovu snova, sad će još maš usti da trebamo gledati šesti namaz, ne znam, da će se osvojiti neki grad, šta je snovi? Ali to je bila ta konekcija između Resula sallallahu alejhi ve sellem i njegovih drugova, koja nama uveliko treba. Razbolio se, ne znam, rodilo mu se jedno dijete, drugo, treće, u doma, šala, unuk, postao dido, i mi onda shvatimo, tek na dženazi sve te informacije. Kaj, Boga, ti imaš i djece? Kaj, jes, koliko tako? I unučad imaš? Kaj, jes, mašala, mašala. Čino ti staneš, kaže, umagla je, on stane, ne znam, u tesnići. Jes, da možda čovjek sve to ne može pratiti, jel, šta će? Ali valjda ako je neko bio između nas, ili ne znam, ako je čovjek u džematu i ti ga znaš, mašala, redovan, i tu je, i ne, i sad jednako ga nestane, šta ja imam sa njim? Nisam ja biro za nezapošljene, gdje se biro njemu opština. Ali čovjek, on je bio između nas 10 godina, jer se čovjek razbolio, jer možda oslabio vjerski, treba ga pod pomoć. Naš ispravni selefi bi
kažu, znali čim imam griješi, kaj ima problema. Znali, čim dođe čovjek povodi griješi na maske, ovo je sigurno ima problema. Salam aleyh, šta je, za šta se dešava? Kod nas može komotu iz jednog u drugoj suru preskaka i tako. I mi nismo niti možda za njih, ne znam da uopšte ona je li griješio, nije. Hoće ga neko upita, nije to tako dalje. Resul sallallahu alejhi ve sellem je obilazio svoje drugove. Brinuo se o njihovim stanju, pa kažu da je Resul sallallahu alejhi ve sellem uvijek imao plemenit odnos prema svojim drugovima u toj mjeri da im je bio kao otac. A oni svi su kod njega bili na jednoj razini, na jednoj deređi. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem kada ga opisuju, uvijek je bio da je bio uvijek radostan, da je se uvijek nasmiješio bi svojim drugovima, da je bio pristupačan Resul sallallahu alejhi ve sellem, nije bio grub, isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem nije govorio ružne riječi, nije ljude korio, nije se hvalio, i također Resul sallallahu alejhi ve sellem znao bi se, ako se tako možemo izraziti, praviti da određenu stvar nije vidio kod svojih drugova. I to bi trebao biti zaista sastavni dio našeg obnašanja. Ne moraš uvijek vidjeti sve živo. Jer ako vidiš određenu stvar, i onda će sada morati reagirati i uđeš u određene stvari koje su ti nisu trebale. Djeca, odgoj djeci, pa pravi se nekada nisi nešto vidio. A i on će biti ubeđen, nisi vidio, ni ti, hamla, dobro, svi ste zadovoljni. Pravi se nekad po pitanju supruga, kuće i tako dalje, da nisi vidio. Pa bolje ti je. Zašto je kod sve će se na tebe glamit, bit ćeš predmet ispitivanja, pa nisi vidio, nešto se razbilo, hvala Bogu, a ti ostaje dalje ljudina. Ti se pitaš u kući, zašto se ovo nije ovako postupilo? Oni misle, žena mašala, nije on vidio, bolje nego da je vidio, pa su problemi. Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači, trudio se da ne mora zapažati svaku stvar. Naravno, govori se za onu stvar koja može to iznijeti. Ne misli se, niko ne klanja u kući, ti se pravi da nisi vidio. Ljudi prave širk, pravi od tini, nisam ja vidio, ne to. Nego se misli na stvari koje mogu iznijeti. Znači, neke stvari mogu da se za dan, za dva, za tri, pa možda nekada se ne reagira, nego ćeš reagirati na neki drugi način, kaže Allah tabaraka wa ta'ala, kada se obraća Resulu sallallahu alejhi ve sellem i Allahovom dobrotom, ti si prema njima bio blag. I da si bio grub, oni bi se razbježali od tebe. Znači, jedan od razloga zašto su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem uvijek bili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zašto su ga toliko volili, zašto su žrtvali svoje imetke, sve, je upravo to što je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio prema njima blag. I to je uvijek je privlačilo, kaže Allah tabaraka ve ta'ala, i uvijek ružan postupak, ružne riječi, ti se sa njim suoči na najljepši način. A kaže, mi znamo ono što oni govore. Ovo je poteško zaista. Da ti čovjek dođe i rekne ružne riječi i da te ezijeti i da ti uzme imetak i da to ti dočekaš na lijep način je vrlo poteško. I čak više kada Allah tabarak wa ta'ala u drugim kuranskim ajetima govori, kaže, neće to moći oni koji imaju zaista velik sabr. Da on ti uradi loše, a da ti uradiš dobro, zaista ovo treba jaka praksa da bi se čovjek privikao ovome. Također kažu da Resul sallallahu alejhi ve sellem nikada nije odbio poziv onoga ko bi ga pozvao. Da li on bio siromah, da li bio bogat, da li bio sluga, kada god bi se Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao odazvati, on bi se odazvao i došao. I dobro me poznati događaj koji su vezani za Resula sallallahu alejhi ve sellem, kada je došla sluškinja i kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem išao medinskim ulicama, da je došla i da je traža da Resul sallallahu alejhi ve sellem sa njim razgovara, i da je Resul sallallahu alejhi ve sellem koji je bio u društvu došao i poslušao šta ima ona da kaže. Salam alejk, brate, moraš doći, ženim sina, inšala, vidit ću. Bili mogu nam doći na kiku, ne znam. Bili mogu doći na iftar, pa hajde. Ima li što te nešto prevlači? Sve to simbolika. I hrana ta koja se servira na iftaru, i ne znam, isto tako koja se servira drugim, sve to simbolika.
ali tvoje prisustvo, gdje si ti možda neovisan od svega, tvoje prisustvo nosi u sebi mnogo značenja. Također kažu da Resul sallallahu alaihi ve sellem bi uvijek primao poklon. I čak kada bi bio poklon pod koljenica, Resul sallallahu alaihi ve sellem bi to primio i isto tako bi trudio da izvrši određeni gest za taj poklon. Da li da kaže lijepe riječi, da li da i Resul sallallahu alaihi ve sellem nešto drugo da udijeli. Zašto kaže pod koljenica? Pa zato što na njoj ima najmanje mesa. Pa se ovdje navodi taj primjer, znači kada bi čak Resul sallallahu alejhi ve sellem i tu stvar dao, ili drugu koja je manje vrijedna, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi je prihvatio. I ne bi to odbijao, zašto? Jer međusobno poklanjanje ima velika značenja, da zbližava mu'minska srca. Salam alejhi, da te namiriše, ne, nemoj. Pa dobro, što je? Sošugat. Pa što namiriše, brate, pa ako je vrijedi marka, šta je to problem? Donese ti možda čovjek, želi da ti pokloni nešto i on samo mora čitavu noć da sjedi i da analizira tebe. Šta li je njemu, šta li ima da mi nešto fali? Šta li on voli? Pa ako bi to bila mjerila, onda možda ne bi se nikad, ne bi nikad poklanjali drugim ljudima. Hvala da vas ljudi, većinom sve imaju živo. Što god bi ti pomislio, šta će to ima, on ne voli ovo. Ne radi se o tome, radi se da ti njemu pokloniš. Da uvidi da ti njega uvažavaš, da to približi mominska srca. Toliko, ako Bog nastavit ćemo drugom predajem, molim Allah tabara kada tada sa kojim smo čuli. Eto, bude dokaz za nas, a protiv nas, a kolikam lihada, da je stak, pa lirotno na kuru, rahim.